Sam naziv projekta govori u prilog činjenici da je grad Tuzla ozbiljno pristupio procesima prilagođavanja savremenim trendovima u Evropskoj uniji kada je u pitanju okoliš i obnovljivi izvori energije. Zato je važno napraviti kvalitetan strateški okvir, smatra Esmir Spahić, šef odjeljenja za razvojno planiranje i upravljanje razvojem grada Tuzle. Mi smo u fazi implementacije projekta koji je krenuo u septembru 2023. godine. Projekat implementiramo u partnerstvu sa regionalnom razvojnom agencijom Podravje iz Maribora, Republika Slovenija i našim javnim preduzećem BIT centar iz Tuzle. Projekat finansira razvojna agencija GIZ iz Njemačke sa većim dijelom financijskih sredstava. Mi smo u početku projekta uradili analizu stanja da bismo prikupili osnovne podatke kako nam je stanje u oblasti energetske efikasnosti onoga što pokriva zelena tranzicija, a kroz današnju radionicu i sve naredne radionice ćemo raditi konkretno na procesu izrade strateškog razvojnog dokumenta za zelenu tranziciju. Usaglašavanje sa strateškim planovima Evropske unije i Evropske komisije po pitanju zelene tranzicije pokazuje koliko je grad opredjeljen da prati najnovije evropske i svjetske trendove, podsjeća gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Drago mi je što smo mi prvi u Bosni i Hercegovini prihvatili ovaj koncept i krenuli sa izradom strategije zelene transformacije grada Tuzle, što predstavlja svojevrsnu evoluciju gdje ćemo morati edukovati prvo sami sebe u gradskoj upravi i u našim preduzećima, a onda i sve građanke i građane kako da se odnosimo još bolje i još kvalitetnije prema našem okolišu, kako još više i još efikasnije da koristimo obnovljive izvore energije. Dakle, to je proces koji će biti dugotrajan, a da u konačnici imamo, kao što stoji ciljevi i direktive Evropske unije, da do 2050. godine budemo grad koji ima nula emisije štetnih plinova u atmosferu. Siguran sam, zahvaljujući kapacitetima eksperata koji će nam pomoći u izradi ove strategije i znanja svih ovih drugih učesnika u izradi strategije, da ćemo napraviti jedan veoma kvalitetan dokumenat koji će biti mjerljiv, koji će biti izvodiv i koji će biti veoma kvalitetan. Tokom radionice učesnici su razgovarali o ciljevima projekta, normativnom okviru za izradu strategije, ulogama i odgovornosti članova radne grupe te procesu planiranja budućih razvojnih aktivnosti u gradu.